Imajte lijepo mišljenje o Allahu Dželešanu. Najvrednije što možeš o Resulullaha naučiti. Malo prije sam spomenuo ta iskušenja, te probleme, svih ima. Izlaz za tvoje probleme, rješenje tvojih kriza, rješenje tvojih dilema je samo jedno, suštinski, a to je da imaš lijepo mišljenje o Allahu, gospodaru svih svjetova. Nemoguće je da imaš lijepo mišljenje o Allahu, brate i sestre, a da te Allah ostavi na cjedilu, pa makar te svi ljudi na dunjalku ostavili. Nemoguće je to. A Rasulullah imao takvo mišljenje. Šta god da je mu se dešavalo, šta god da je prolazio, nije nikad kazao, zašto meni, Bože moj? Pa što sam ja skrivio? Pa što se meni dešava? Pa ja klanjam, ja pozivam, ja sam tvoj poslanik. Ja sam tebi najbliži, meni si objavu spustio, Džibrila mi poslao. Nikad nije rekao, zašto meni? A najdraže Allahovo stvorenje, značeš da si blizu Allahu, kad bez obzira šta te na dunjalku optereti, ne žališ se na Allaha, nego si zadovoljan sa Allahom. Znaš da i ako uzima, on uzima da bi dao. Ako udaljava, on udaljava da bi te bolje nečem približio. To je veličina našeg gospodara. I to hoćemo od Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem, prije svega da naučimo kao stil života. I obredi nam pomažu na tom putu. I zato učimo ovdje dijelom i od fiku obredima. Šta se prouči, šta se kaže. Ali smisao je da stil života liči na stil života poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Molim gospodara da nas na tom putu pomogne. Ako imaš lijepo mišljenje o Allahu, još ovu rečenicu dok mi je neumpala. Jer znam, ljudi mi dolaze često i žale se na ljude koji ih ne vole, znate. Na neprijatelje svoje, na zavidnike, među drugaricama, među drugovima, među radnim kolegama, znate. Vjerujte, braće i sestre. Ako imaš lijepo mišljenje o Allahu, prepusti sve svoje neprijatelje njemu, jer njegove vojske samo on zna. Allahove vojske niko ne zna nego Allah. Ali tvoja obaveza je da imaš lijepo mišljenje o Allahu. A on će da završi sa njima kako on zna. Tvoje je da ti ne budeš takav i da imaš lijepo mišljenje o gospodaru svih svjetova. Molim Allah da nas na tom putu pomogne i da ako bude da budemo od onih koji će živjeti i preseliti sa lijepim mišljenjem o gospodaru svih svjetova. Amin. Rahman, rahim.